Kao što smo i najavili u drugom satu jutarnjeg programa Radio Televizije Gradiška, za ovaj ponedjeljak govorimo o sportu koji je zaista u proteklih nekoliko godina doživio pravu ekspanziju u Gradišci otvaranjem arene Gradiška. Mnogo uspjeha bilježe i odbojkaši Gradiške te odbojkašice Kozare i Gradiške. Govorit ćemo i o tome, ali u fokusu bit će nam prva rekreativna liga u odbojci nakon Mostara i Sarajeva. Dakle, Gradiška je prvi grad u Bosni i Hercegovini koji će imati rekreativnu ligu. Organizuje se u okviru asocijacije Sport za sve. Ispred te organizacije naši gosti ovog jutra su Anja Gvozden i Mirza Lović. Dobro jutro, dobar dan i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo za sam početak, Anja, da nam kažete kako je zapravo došlo do ideje da se organizuje jedna rekreativna liga u Gradišci. Pa evo, prije svega i Mirza i ja smo bivši igrači, možemo reći profesionalni, i već dugo smo u odbojici i igramo tu rekreativnu ligu barem jednom sedmično, pa smo došli na ideju zašto ne bi napravili i tu neku ligu, turnir, takmičenje, jer znamo da u svakom gradu sigurno postoji jedna ekipa koja bi se prijavila, koja bi se takmičila da ostane u tom sportu i u rekreaciji. I samim tim u Mostaru smo vidjeli da već postoji ta liga, pa smo malo vezano oko njihovog sajta pronašli ideje i evo, poslije dva mjeseca to se i realizovalo. Da. Mirza, koliko su trajale pripreme, koliko je bilo zahtjevno organizovati po prvi put ovakvu ligu u Gradišci? Pa dobro, pripreme su trajale zadnja dva mjeseca, radimo konstantno. Znači, prvi i osnovni cilj je bio da se skupi dovoljan broj ekipa. Dali smo rok od 1. marta do 31. marta, ali na naše zadovoljstvo, samo poslije nekih desetak dana prijavilo se 16 ekipa i tu smo zatvorili prijave zbog lakšeg samog principa takmičenja i igre. I odmah premijerna liga u Gradišci, imamo ekipe iz drugih gradova. Imamo to na naše zadovoljstvo, tri ekipe iz Banja Luke, jedna ekipa iz Doboja i iz Prnjavora učestvuju na našoj rekreativnoj ligi i stvarno zahvaljujemo se njima na učešću. 16 ekipa, bilo je dakle još prijava, međutim vi ste odlučili zaklopiti tu cifru na broj 16. Imali smo i ono izvlačenje u areni Gradiška. Šta nas to sve očekuje? Dakle, jedna grupa igraće se jedan dan. Znači, mjesec april je rezervisan za grupnu fazu, to jest svake nedelje, počev od 9. aprila, igra se po jedna grupa. Dvije najbolje ekipe iz te grupe idu u završnicu u arenu. Evo, samo da najavim odmah za nedjelju 9. april, koja grupa i u koliko sati? Znači, 9. aprila u 12 časova u sali Srednje stručne i tehničke škole u Gradišci, grupa A, to su ekipe Tikta, ekipa Penzije Bara, Teletabisi i ekipa iz Doboja. Biće vrlo zanimljivo svake nedjelje. Anja, što se tiče suđenja, vi ste bili zaduženi za taj dio, kako će to izgledati? Jeste, što se tiče sudija, odlučili smo da to budu sudije sa cijele liste, to su sudije preko saveza, znači sve ide preko saveza, bit će delegirani svaki vikend po dvije djevojke, prvi i drugi sudija. Čak smo razmišljali za završnicu da uvedemo i linijske sudije, jer vjerujemo da će biti veoma dobra odbojka, tako da pomognemo tim mladim djevojkama da lakše odsude to sve. Jeste, ipak jeste to rekreativna liga, međutim, sudeći i po kvalitetu ekipa, bit će izuzetno zahtjevnih utakmica. Sigurno. Evo, već znamo da je ekipa iz Banja Luke, da su sve bivši igrači borca, tako i kod nas, barem u svakoj ekipi, barem po 2-3 igrača su igrali tu odbojku i znaju i pravila, i tako da vjerujem da će biti sigurno dobra odbojka. E sad, što se tiče pravila, dakle, grupna faza, ukoliko se ne varam, dva dobijena seta. Jeste, dva dobijena seta do 25, a finalne utakmice ćemo igrati na tri dobijena seta na 25, kao i sve regularne utakmice odbojke. Da. Mirza, što se tiče pravila, također je vrlo važno istaći da vi ste to napisali mnogo ranije. Propozicije takmičenja, da, i nisu, dakle, ne mogu biti učesnici
ajmo reći, profesionalni takmičari prve aktivni lige igrač, i više granga. Koliko je to značajno za... Pa malo smo htjeli da ogradimo, znači da to malo rekreativna je liga, ali opet samim tim što smo organizovali ligu, donijeli smo tu malo takmičarskog karaktera, ali znači kao što ste rekli, igrači, trenutno igrači u sezoni 22-23, prve lige, RS-a, Premier lige, nemaju pravo nastupa. Igra se 4+2, znači minimalno dvije djevojke su uvijek u terenu. Igra se školska postava 6-0, znači tu smo malo omogućili drugim ekipama koje nikada nisu trenirale, igrale, da lakše mogu parirati nekoj ekipi. Da. Pomoć u organizaciji ovih proteklih mjeseci, vjerujem da ste imali. Imali smo pomoć, ovom prilikom se zahvaljujem svim privrednim subjektima našega grada koji su pomogli u realizaciji ovoga našeg projekta, kao i zahvaljujem se gospodinu Goliću, direktoru Srednje stručne tehničke škole u Gradišci, koji nam je ustupio salu za grupnu fazu u mjesecu aprilu, kao i gospodinu Milošu Vujniću, direktoru Arene Gradiška, gdje će se igrati završnica 13. i 14. maja. Da, finalni dan je 13. i 14. maj i vi sami ste učesnici lige. Anja, kakva su očekivanja od ove prve rekreativne lige u odbojci, naravno i što se tiče tog takmičarskog dijela? Pa, moja očekivanja su zaista velika i što se tiče organizacije, svi smo tu uključeni koji smo igrali tu odbojku i daćemo sve od sebe da organizacija bude na nivou, a tako očekujemo i odbojku, da se igra fair play, da se igra s ljubavlju, da se igra sa željom za pobjedu i da se osvoje te neke nagrade. I sigurna sam da će svi biti zadovoljni. Evo, vi ste upravo pomenuli da ste, ajmo reći, nekoliko puta već bili dio te rekreativne lige, ali ne ovdje. Kakve utiske nosite sa tih takmičenja? Pa, rekreativna liga, u suštini mi igramo odbojku na pijesku u tom vidu rekreacije i bili smo u dosta gradova ovdje po BiH i želimo time da se odužimo tim gradovima, da i mi napravimo nešto ovdje u Gradišci, jer Gradiška je zaista veliki grad. Imamo puno mogućnosti, tako da vjerujem da će svi se odazvati zato što smo se i mi odazvali. Tako da mislim da će se i oni potruditi da naprave i oni možda rekreativnu ligu, pa da imamo u više gradova da to ispadne baš neka baš prava liga, ne samo turnir, nego ajmo reći liga koja će trajati godinama. Da, Mirza, vi ste također, pored fudbala, dugo u odbojci. Evo, kakva su i vaša očekivanja? Pa isto, znači mi kao i organizatori, a i učesnici, prije svega kao organizatori, nama je u prvo cilju da to sve protekne kako treba, da budu svi zadovoljni. Samim tim što dolaze ekipe iz drugih gradova, znači uspostavit ćemo nova poznanstva, drugarstva. Već imamo najavu ekipa iz Banja Luke, pohvalili su našu ideju i čak su najavili da će oni praviti svoju ligu. Naravno, mi ćemo tamo učestovati, bit će nam zadovoljstvo. Vjerujem odmah po završetku ove lige da ćete nekako morati krenuti u pripreme za narednu. Vjerujem da je vaša želja da ovo preraste u jednu lijepu tradiciju, da za svake godine Gradiška ima rekreativnu. Naravno, ovo je prva liga, nadamo se da neće stati na tome. Kao što ste rekli, već po završetku ove lige sumirat ćemo utiske, vidjeti šta je to nedostajalo, šta su to prednosti mane, da za sljedeću godinu to bude još na većem nivou. Da. Evo, što se tiče finalnih dana, 13. i 14. maj, tu su obezbijeđene nagrade i ekipno i pojedinačno za najbolje. Jeste, znači što se tiče nagrada za prvo, drugo i treće mjesto, obezbijedili smo i novčane nagrade pored diploma, pehara i medalja, kao i pojedinačne nagrade za najboljeg igrača i najbolju igračicu turnira. Negdje u uvodu sam pomenuo, dakle, ekspanziju odbojke u Gradišci. Anja, koliko ste pratili rezultate odbojkašica i Gradiške i Kozare? Nešto kasnije ćemo sa Mirzom pomenuti odbojkaše. Pa, pratim mnogo tu odbojku, čak sam i trener odbojkaškog kluba Kozare. Želim da čestitam ekipi Gradiške koja je stvarno ove godine se potrudila i došla do tog, ajmo reći, finalnog dijela play-offa. Ja im želim puno sreće i bilo bi mi drago da Gradiška uđe u tu prvu ligu, jer stvarno vjerujem da imaju dovoljno kvaliteta i mogućnosti da uspiju. Makar da ostanu na vrhu te tabele, ako ništa drugo. I također, ekipa Kozare je malo mlađa generacija koja treba još godinu, dvije da bi sazrala i vjerujem da čak i oni
možda čak i sljedeće godine imaju mogućnost da se bore za, to, za tu prvu ligu. Da. Što se tiče odbojkaša, izuzetna sezona, da kažemo, evo, proteklog vikenda, poraz u Gacku. Međutim, Mirza, zaista odbojkaši Gradiške su napravili odličan rezultat u ovoj sezoni. Naravno, odličan uspjeh, ulazak u finale play-offa. Novi stari trener Pepić tu unio malo svježinu i malo je dosta dobro je trenira sa igračima. Nažalost, prvu utakmicu Gacku su izgubili, gledao sam to prenos. Nisu imali sreće, možda malo i strah, ali idemo dalje. Znači, sljedeću utakmicu igraju ovdje u areni kod nas. Evo, samim tim pozivam sve navijače, gledaoce da dođu i da bodrimo, da proba Gradiška da izjednači u finalnoj seriji na 1-1. Ja ću se samo nadovezati, ukoliko naši gledaoci ne budu imali mogućnosti da dođu na utakmicu, direktan prenos bit će na radio televiziji Gradiška, dakle subota 8. april od 19.30. Pred kraj smo našeg razgovora ovog jutra. Anja, bilo je aktivnosti što se tiče asocijacije Sport za sve i u prethodnoj godini, šta nam tu možete izdvojiti? Jeste, prvi put smo bili u organizaciji memorialnog turnira Aleksandar Aco Vuković. Do sada je to bio isključivo turnir u fudbalu. Prošle godine smo se i mi uključili da vidimo da li bi mogli da pripomognemo u tom smislu. Svi su bili oduševljeni, tako da su odlučili da i ove godine budemo dio toga i da učestvujemo. A ove godine također Sunrise Beach Volley će biti organizovan na našim terenima na Bokovima. To nam je prva godina, još ne znamo kakva će biti iskustva, ali vjerujem da će biti pozitivno u svakom slučaju. Da. Za kraj, Mirza, evo, još jednom prilika da sve naše gledalce pozovemo u nedjelju, dakle 9. aprila od 12 časova u sali srednje stručne tehničke škole. 12 časova u sali srednje stručne tehničke škole. Svi koji budu tu u blizini ili koji namjenski da dođu da poglede malo rekreativnu odbojku, druženje, bilo bi nam drago. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovog jutra, dakle, razgovarali smo sa predstavnicima iz asocijacije Sport za sve. Anja Gvozden i Mirza Lović su bili naši gosti. I još jednom, dakle, da podvučemo, u nedjelju posjetite salu Srednje stručne i tehničke škole Gradiška. Od 12 časova počinje prva rekreativna liga u odbojci i na kraju, da kažemo, finalni dani su 13. i 14. maj u sportskoj dvorani Arena Gradiška.